kupona automobila. U prvom automobilu imamo lakše povređene osobe. Međutim, ekipa hitne medicinske pomoći utvrđuje da u drugom automobilu koje je na boku je jedno lice izavlađeno. Tako da se u pomoć zove vatrogasni spasilački vatrogasni iz Novog Sada. Postavka vatrogasnog vozila koja u ovom slučaju se postavlja pod uglom od 30 do 35 stepeni da ne bi neko slučajno, neko od učesnika u saobraćaju uleteo u samo mesto nesreće. Znači vrši se izviđanje. Jedna ekipa kreće sa jedne strane, druga sa druge i znači prijavljaju komandiru intervencije sve opasnosti koje su videli. Znači broj povređenih, da li curi gorivo, da li vozilo ima TNG i sve druge opasnosti. Ekipa se na kratko okuplja i komandir znači izdaje naređenje šta će i kako će da se radi. Naređenje je izdato i vatrogasci kreću da rade po ulogama. Znači, iznosi se sva potrebna oprema. Pre toga, znači, jedan je teret aparat na bitno mesto je stavljen da bi u slučaju eventualnog požara pomoglo do vremena da se reaguje. Vrši se stabilizacija vozila, koja je veoma bitna u ovakvim intervencijama, da ne bi došlo do propuštanja vozila, pomeranja vozila, da se izrači prilikom rada, da alatima ne bi prenosile na samo povredu. Yeah.
sada vidimo, znači otavljati lepšine vozima, znači već se krećemo od najdalje tačke vozice. Ovdje vidimo da se stvara sa dva na ljudku pilota i zvonike, da treta zvonike. Thank you.
Yeah.